Aktualni prvak Srbije rukometaši Vojvodine upisali su prve bodove u regionalnoj SEHA ligi. U derbiju u Nišu savladana je ekipa Železničara, debitant u ovom takmičenju sa ubedljivih 27-20. Ekipa trenera Borisa Rojevića odlično je ušla u meč, dobro je funkcionisala odbrana, a kreativna i raznolika igra krasila je napad novosadskih crveno-belih. U prvom poluvremenu bili su u potpunosti bolji od izabranika Veselina Vujovića u skoro svakom segmentu, a tim receptom vodili su se i u nastavku, što im je po isteku 60. minuta i donelo ubedljiv trijumf. Jedna nova Vojvodina ove sezone, imamo dosta novih igrača i ja sam prijatno iznenađen. Pre svega ovim rezultatom večeras je funkcionisalo, ne mogu kažem sve besprekorno, bilo je tu grešaka, ali primiti 20 golova od Železničara u Nišu je stvarno jedan dobar rezultat. Nastavljamo vredno da treniramo, da poboljšavamo stvari koje nam nedostaju. Dobro izdanje Novosađena krunisano je osetnim vodstvom već u prvom poluvremenu. Rezultat je bio 11-6. Nišlije su do kraja prvog dela igre uspjele da taj zaostatak smanje na -3. Rezultat je bio 13-10. Kontrolisali su u potpunosti rukometaši Vojvodine igru i u nastavku meča, te su došli do još ubedljivije prednosti, +8, 22-14. Nisu pokazivali nikakve naznake da će se vratiti u meč igrači Železničara. Ređali su greške i nisu imali rešenje za igru Vojvodine, koja je već u 23. minutu stigla do maksimalnih 10 golova razlike. Novosađani su to visoko vodstvo uspješno zadržali do posljednjeg sudijskog zvižduka i sezonu počeli ubedljivim trijumfom. Ne postoji opravdanje za ovakav naš rezultat. Podbacili smo u svim segmentima naše igre i u odbrani i u napadu. Nismo ispunili ono što je trener tražio od nas i ono što smo radili mjesecima unapred. Po pet pogodaka u pobjedničkom sastavu postigli su Jovica Nikolić i Duško Grozdanić, dok je Duško Čelica bio strelac 4 pogodka. U narednoj rundi Vojvodina na svom terenu dočekuje ekipu Tatrana iz Preševa.